Uvaženi gledoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana koje su obilježile 6. oktobar. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović bit će domaćin samita lidera Brdo-Brioni procesa koji će se 7. i 8. oktobra održati u Tivtu. Nakon velikih poplava u pomoć Bosni i Hercegovini u ponedjeljak kreću i crnogorski spasioci. Danas se održavaju lokalni izbori u Republici Srpskoj i Federaciji BiH. Sjutra pretežno sunčano. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović biće domaćin samita lidera Brdo-Brioni procesa koji će se 7. i 8. oktobra održati u Porto Montenegru u Tivtu. Kabinet crnogorskog predsjednika nije u potpunosti uspio da obezbijedi novac za organizaciju ovog izuzetno značajnog samita, pa su u pomoć pristigle opštine Tivat i Kotor kao i Porto Montenegro gdje se samit održava, a dio troškova biće plaćen tek naredne godine kada iz budžeta bude uplaćen novac za godišnje troškove predsjednika Crne Gore, potvrđeno je danu iz kabineta predsjednika Milatovića. Kako se navodi, do problema oko finansiranja ovog događaja došlo je kada je Ministarstvo financija odbilo zahtjev Milatovićevog kabineta da se iz budžeta izdvoji 120.000 eura za organizaciju ovog samita. A u nastavku Infoplusa slijede političke vijesti. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić bit će domaćin Jussi Halla-ahou, predsjedniku Skupštine Finske, koji boravi u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori od 6. do 8. oktobra, navedeno je u najavi posjete. Tim povodom, kako se dodaje, bit će upriličen svečani doček na platou ispred Skupštine u ponedjeljak sa početkom u 10 sati. Državna izborna komisija vjerovatno će sjutra odlučivati o prigovorima koji se odnose na ponavljanje glasanja na biračkom mjestu Prčanju u Kotoru. Kotorska komisija nije donijela konkretnu odluku o mogućnosti ponavljanja glasanja na tom mjestu. Kako navodi portal RTCG, prigovore na odluke Kotorske komisije podnijeće koalicija PES Demokrate, ali i DPS. Navodi se da je predsjednica opštinske izborne komisije Kotora Anka Perović saopštila da još nije donijeta nikakva odluka. Nakon izbora u Podgorici vlada je u potpunosti izgubila legitimitet, a konačni poraz će doživjeti u Budvi 17. novembra, ocijenio je zamjenik predsjednika Socijaldemokratske partije i predstavnik Evropskog saveza Petar Rođić. Prema njegovim riječima gotovo da nema opštine u kojoj su vlast, a da lokalna uprava funkcioniše. Oslobodioci su, smatra on, donijeli zamjene, a ne promjene. Očekujem da će vanredni parlamentarni izbori u narednoj godini okončati agoniju u kojoj se nalazi Crna Gora, zaključio je Odžić. Pregovori oko formiranja vlasti u glavnom gradu trebalo bi da počnu narednih dana. Politički analitičar Stefan Đukić smatra da će biti mučni i dugi. Vjerujem da ćemo gledati duge i mučne pregovore, mnoge nove prozivke i udarce ispod pojasa, te emotivne i razne druge ucjene kako bi došlo do konačnog formiranja vlasti. Već imamo probne balone. Ponavljanje izbora nije isključeno, mada će svi veći činioci strahovati od toga, jer bi mnogi na njima mogli očekivati gore rezultate. Nezahvalno je predviđati ko će na kraju formirati vlast, jer su u ovom trenutku sve opcije na stolu, kazao je Đukić. Prema njegovim riječima, iako bi po rezultatima formiranje vlasti trebalo biti jednostavno, realno je očekivati veoma duge pregovore. Šavnik se i dalje bori sa posljedicama poplava, a u toku je uspostavljanje putne konekcije preko vode kako bi se evakuisalo desetak turista iz sela Komarnica, koji su od petka odsječeni uslijed obilnih padavina koje su povećale vodostaje rijeke Komarnice i porušile mostove.
Kako je kazao Radio Crne Gore predsjednik opštine Šavnik Jugoslav Jakić, i dalje je ugroženo oko 30 mještana. Spasilačku akciju sprovode opštinske službe bez pomoći države, tvrdi Jakić. On napominje da čine sve što je u njihovoj moći kako bi se izborili sa nepogodom. Nije bilo nikakve reakcije od strane države, osim jednog tvita koji je najavio popis materijalne štete što bi trebalo da se desi na kraju sve ove priče. Tu su naša služba zaštite i spašavanja, komunalno preduzeće, angažovali smo i privatne firme da nam pomognu i borimo se sa ovim problemom koji nas je zadesio. Ni mi, ni građani nemamo strpljenja da čekamo zakašnjele reakcije institucije države, istakao Jakić. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima i aktualnostima za današnji dan. Situaciju u vezi sa Q groznicom pratimo iz dana u dan, ništa nismo prepustili slučaju. Postoje farme koje su već očišćene, kao i one za koje se čeka treće PCR ispitivanje iz mlijeka kako bi se proglasile bezbjednim. Ovih dana je po pozivu nadležnih laboratorija stiglo više uzoraka sa mnogih farmi za koje se dokazalo da se ne radi o Q groznici, kazao je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković. On je rekao da situacija jeste ozbiljna, naročito na farmama gde se još nisu sprovele mjere, ali je naglasio da stočni fond nije ugrožen. Ministarstvo ekologije, održivog razvoja i razvoja Sjevera potpisalo je ugovor s opštinom Berane, mjesnom zajednicom Dapsiće, kojim je predviđena donacija od 36.630 eura za izgradnju putne infrastrukture. Sredstva su obezbijeđene iz budžeta putem posebnog programa, a cilj donacije je razvoj neophodne infrastrukture u Dapsićima, mjestu koje je pretežno usmjereno na poljoprivrednu djelatnost. Razvoj sjevernog dijela Crne Gore kroz održive projekte poput poboljšanja putne mreže jedan je od ključnih koraka ka jačanju poljoprivredne proizvodnje. Kvalitetna putna infrastruktura doprinosi smanjenju emisije štetnih gasova, što doprinosi očuvanju životne sredine, a posebno čistog vazduha koji je od vitalnog značaja za zdravlje stanovništva, saopšteno iz Ministarstva ekologije, održivog razvoja i razvoja Sjevera. Najveći manjinski akcionar instituta Simo Milošević, Žarko Rakčević, izjavio je da razmišlja da izađe iz instituta kao i da jedan dio svog biznisa preseli van zemlje. Rakčević je rekao da vjeruje da jedino banjsko lječilište u Crnoj Gori ima budućnost, ali kako kaže ne vjeruje u državu kao dobrog preduzetnika nakon svega kroz što je institut prošao. Previše sam energije tamo uložio, ima toliko projekata u Crnoj Gori i van Crne Gore. Da smo to uzeli mi i Česi, već bi ove godine tu šetali i Njemci i Česi. Normalno nastavio bi se program za građane Crne Gore jer smo garantovali do 100.000 pansion dana za fondovske pacijente. Institut bi imao vjerovatno 30 miliona eura prihoda i to bi bila druga priča, kazao je Rakčević. U pomoć Bosni i Hercegovini ujutro rano u ponedeljak kreću i crnogorski spasioci kako bi pomogli toj zemlji u cilju saniranja posljedica katastrofalnih poplava. Riječ je o obučenom timu za traganje i spašavanje iz ruševina kojeg čine vatrogasci spasioci iz više crnogorskih opština kao i pripadnici Direktorata za zaštitu i spašavanje. Bivši radnici Cetinske košute očekuju da će sutra na sastanku sa ministarkom rada Naidom Nišić biti postignut konačan dogovor o isplati njihovih potraživanja nastalih u stečajnom postupku. Sastanku će prisustovati i čelnici Fonda rada, kazala je za državnu televiziju Dijana Vujović, jedna od bivših radnica Cetinske fabrike. Ipak se nadamo da ćemo sutra doći do te saglasnosti, da ćemo zaista riješiti ovu agoniju koju trpimo toliko godina i očekujemo da će se to staviti na papir, jer zaista to je četvrti sastanak gdje trebamo da dođemo do našeg rješenja i za tih 9 plata i za povezivanje radnog staža za 81 radnika, kazala je Vujović. Radnicima nekadašnje košute trebalo bi da pripadne nešto preko 4.000 eura na ime 9 za ostalih plata. Nakon prethodnih sastanaka u ministarstvu postignut je dogovor da radnici moraju ipak predati određenu dokumentaciju. Autoputem Princeza Ksenije od početka godine je prošlo skoro 2,28 miliona vozila. Prema podacima sa sajta Monteputa, koji upravlja prioritetnom dionicom od Smokovca do Mateševa, promet vozila je u periodu od 29. septembra do 5. oktobra iznosio 50,55 hiljada. Autoputem je u prošloj godini prošlo 2,29 miliona vozila, a u 2022. godini od njegovog otvaranja sredinom jula ukupno 1,14 miliona vozila. Prioritetna dionica autoputa Bar Boljare dužine 41,5 km otvorena je svečano 13. jula 2022. godine, a narednog dana je puštena u saobraćaj.
Ministar energetike u vladi Crne Gore Saša Mujović sutra će boraviti u radnoj posjeti Pljevljima. Glavni razlozi posjete, kako je saopšteno iz Ministarstva energetike, su upoznavanje sa tokom realizacije ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja, ključnog projekta elektroenergetskog sistema Crne Gore. Mujović će obići radove na najvećem aktivnom projektu u Crnoj Gori, izmještanju toka rijeke Čehotine. Iz ministarstva navode da je planirana i posjeta deponiji Šumane, gdje je u skladu sa njegovim ranijim obećanjem asfaltiran put i tako saniran jedan od najvećih ekoloških problema u Pljevljima. Tradicionalna gradska fešta Dan Širuna juče je po 57. put održana u Budvi uz bogate zabavni i sportski program, ali i izoblje vina, piva i tradicionalno pripremljene plave ribe koja se u Jadranu pojavljuje u ovo doba godine. Manifestaciju Dan Širuna zvanično je otvorio predsjednik Kluba za sportski ribolov Širun Tihomir Fabris. Organizatori manifestacije KSR Širun pod pokroviteljstvom turističke organizacije Budva i opštine Budva pobrinuli su se da i ove godine sve prođe u najboljem redu. Zaista smo pripremili 1500 kg ribe, 1000 litara vina, 700-800 litara piva, budvanskih specijaliteta, ruštula, priganice, lozove, rakije, znači sve što Budva može da pruži. Trudili smo se da to sve ispoštujemo i da dočekamo ove naše goste i nadamo se da će opet i sljedeće godine zajedno biti na ovu našu tradicionalnu manifestaciju. Lokalno stanovništvo posebno ne propušta feštu koja godinama nezvanično zatvara ljetnju turističku sezonu, a iz godine u godinu je i sve veći broj posjetilaca i ljubitelja mediteranskog načina druženja uz ribu, vino, zabavan program i muziku. 57. po redu Dan Širuna, manifestacija je koja je danas u Budvi okupila na hiljade posjetilaca, kako iz Crne Gore, tako iz regiona, a i šire. A koliko je ova manifestacija puna duha i tradicije i običaja i koliko je značajna za ovaj grad, govori upravo cifra 57 ispred Dana Širuna. Manifestacija je počela bogatim dječjim programom i možemo se zaista pohvaliti talentom velikog broja naše djece koja su učestvovala u muzičkom i plesnom programu iz brojnih vrtića i osnovnih škola iz našeg grada. Degustacija ribe, pive i vina je čitav dan bila besplatna. Prema navodima Privilović, cilj ove manifestacije je da gosti osjete gostoprimstvo i duh Budve, kao i ukus hrane, te da im to bude povod da se ponovo vrate. Prema aktuelnom preseku u Budvi trenutno boravi oko 15.000 turista, oko 7.000 u privatnom i oko 8.000 u hotelskom smještaju. Manifestacija Dan Širuna je počela bogatim dječjim programom u okviru kojeg je nastupio veliki broj djece predškolskog i školskog uzrasta, a potom i uslijedio svečani defile gradske muzike Budva i fešta đuna koji su na glavni gradski trg donijeli duh karnevalskih dana. Kako je protekao 6. oktobarski dan u regionu, gledamo u nastavku InfoPlusa. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić boravit će u Saveznoj Republici Njemačkoj 7. i 8. oktobra, gdje će učestvovati na Hamburškoj konferenciji o održivosti. Predsjednik Srbije učestvovat će na panelu pregovori o novoj alijansi, odgovorani kružni lanac snabdijevanja baterijama, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika Republike. Tokom boravka u Hamburgu planiran je susret predsjednika Vučića sa kancelarom Njemačke Olafom Scholzom i drugim zvaničnicima. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je da će se ove jeseni pred parlamentom naći važni zakoni, prije svega propisi koji se odnose na autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohiju i na budžet za 2025. Svakako ono što je izuzetno važno je set zakona koji treba da reflektuje sve one mjere prema Kosovu i Metohiji, odnosno mjere dodatne podrške našem narodu na Kosovu i Metohiji, koje je inicirao predsjednik Aleksandar Vučić, rekla je Brnabić. Ona je navela da će ti zakoni, čim ih potvrdi Skupština, direktno uticati na život Srba na Kosovu i Metohiji i kroz veća finansijska izdvajanja i veću pravnu sigurnost.
Poslije velikih poplava u Bosni i Hercegovini nastavlja se potraga za onima koji se vode kao nestali. U poplavama i odronima poginulo je prema zvaničnim podacima 18 osoba. Situacija je najteža u Jablanici, a MUP Srbije je kao pomoć uputio 36 pripadnika tima za spasavanje sa 12 vozila. Šef delegacije Evropske unije u BiH Luigi Soreka izjavio je da je Bosna i Hercegovina aktivirala mehanizam civilne zaštite Evropske unije i da timovi za reagovanje stižu u tu zemlju. Evropska unija stoji uz Bosnu i Hercegovinu, napisao je Soreka na platformi X. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine danas se održavaju lokalni izbori na kojima pravo glasa imaju 3.400.204 registrovana birača. Birališta su otvorena od 7 do 19 sati. Iz Centralne izborne komisije saopšteno je da pojedina biračka mjesta nije su otvorena na vrijeme zbog uobičajenih razloga. Lokalni izbori u BiH se održavaju u svim opštinama, osim u Jablanici, Konjicu, Kiseljaku, Kreševu i Fojnici, gdje ih je Centralna izborna komisija odgodila zbog situacije uzrokovane velikim poplavama. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite dalje s program naše televizije jer se uključujemo u prenos utakmice trećeg kola Admiral Betaba lige, duel između Partizana i Cibone, dok od 20:45 možete pratiti i utakmicu italijanske serije A, duel između Fiorentine i Milana. Najnovije vijesti i najaktualnije teme pratite i na našem portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, gledate vremensku prognozu. Danas nas očekuje umjereno do potpuno oblačno, povremeno slaba do umjerena kiša. Poslije podne ili krajem dana očekuje se postepen prestanak padavina. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 6 do 15, najviša dnevna od 10 do 21 stepen. U Podgorici će biti promjenjivo do pretežno oblačno, povremeno sa kišom. Vjetar će biti slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 16, najviša dnevna do 24 stepena.